Ministar privrede Slobodan Cvetković, direktorka Fonda za razvoj Tatjana Matić i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac svečano su otvorili kancelariju Fonda za razvoj u ovom gradu koja će pokrivati i okolne opštine. Cvetković je nakon otvaranja kazao da će početkom rada kancelarije u Novom Pazaru biti približeni programi Ministarstva privrede lokalnim i regionalnim korisnicima. Ministarstvo privrede je, kako bi rekli, stabilan partner svih privrednika u Republici Srbiji. I u tom smislu i današnje otvaranje ove kancelarije predstavlja nam proces približavanja svim potencijalnim korisnicima sredstava. Upravo razlog koji ste naveli da je manji procenat zaposlenih predstavlja i motiv da smo danas otvorili treću kancelariju, je li tako, Beograd, Niš i ovde u Novom Pazaru. I mislim da i ovo današnje naše obraćanje i jučerašnji moj boravak i razgovor sa gradonačelnikom predstavlja jedan motivacijni deo da pokušamo da približimo sve ono što su programi Ministarstva privrede vašim ovde, ne samo lokalnim, nego i regionalnim potencijalnim korisnicima. Mi kao Ministarstvo privrede imamo trenutno raspisanih 3,2 milijarde dinara sredstava opredeljenih upravo za mala, srednja preduzeća, za nabavku opreme, za žensko preduzetništvo. I ovim putem mislimo da ćemo mnogo bliže i mnogo bolja propulzivnost informacija biti prema potencijalnim korisnicima. Direktorka Fonda za razvoj Tatjana Matić rekla je da će zainteresirani preduzetnici u kancelariji moći da dobiju sve potrebne informacije o programima i kreditima koje nudi ta institucija. Otvaranje kancelarije Fonda za razvoj Republike Srbije u Novom Pazaru je od izuzetnog značaja za razvoj pre svega naših malih, srednjih preduzeća, ali naravno i privrednih društava. Ono čime će se baviti i naša kancelarija i čime se bavi Fond za razvoj jeste pre svega doprinos novom zapošljavanju, doprinos likvidnosti privrede, omogućavaće kancelarija svim zainteresovanim preduzetnicima da dobiju informacije vezano za programe koje i kredite koje nudi Fond za razvoj, što samostalno, što u saradnji sa Ministarstvom privrede, i mislimo da je od velikog značaja ne samo za Novi Pazar, nego za čitav Raški upravni okrug, dakle i za Kraljevo, i za opštinu Tutin, i za opštinu Vrnjačka Banja i opštinu Raška, otvaranje ove kancelarije, jer negde oko 300.000 ljudi praktično će moći kroz ovu kancelariju da dobije sve informacije, pomoć i da aplicira za kredite Fonda za razvoj. Gradonačelnik Nihat Biševac je rekao da će Novom Pazaru, gradu preduzetnika, kancelarija Fonda za razvoj biti od velikog značaja. Sigurno ima veliki značaj za privrednike Novog Pazara i šireg regiona, jer pored Beograda, Niša, sad i u Novom Pazaru postoji ova kancelarija. Sigurno da je postojala potreba i ranije i da puno znači za privrednike, jer značaj je još veći ako znamo da ovde nije bilo strani investitora i da je veoma značajna pomoć našim privrednicima, tako da se kancelarija, da kažemo, približila privrednicima Novog Pazara i okruženja, gde će moći da dobiju na licu mesta informacije, da se upoznaju uopšte bliže sa kreditima i proizvodima koje Fond za razvoj jednostavno daje Ministarstvu privrede privrednicima Novog Pazara i okruženja. Tu znamo da su kod nas gravitiraju, da je Novi Pazar privredni grad, grad preduzetnika, tako da sigurno veliki značaj, vreme će pokazati da će sigurno građani od sada, pre svega privrednici, znatno više koristiti, biti dostupnija sredstva Fonda za razvoj i koristiti za razvoj svoji mali i srednji preduzeća. Na čelu ove kancelarije postavljen je ekonomista Eldin Mašović, dugogodišnji bankar.